U ime poslaničke grupe Dveri želeo bih da dodam veoma kratak komentar na ovo što je već rečeno. Ovim predlogom sporazuma o formiranju Fonda za Zapadni Balkan, Vlada Republike Srbije proširuje svoje aktivnosti sa učestvovanja u formiranju nezavisnog Kosova na učestvovanje u formiranju Velike Albanije. I mi vidimo da ovih dana aktuelna vlada Republike Srbije sve više radi na tome da Velika Albanija postane naša stvarnost, praveći autoputeve koji zapravo rade u korist Velike Albanije ili praveći ovakve fondove za Zapadni Balkan sa sedištem u Tirani. Nije nam jasno zašto bi Fond za Zapadni Balkan imao sedište u Tirani, nije nam jasno kako se naprasno Kosovo našlo među samostalnim i nezavisnim državama, članicama Ujedinjenih nacija koje čine i osnivaju ovaj fond. Nije nam jasno šta više vlada Republike Srbije sve neće uraditi da bi ugodila Evropskoj uniji i da bi učestvovala u priznanju nezavisnog Kosova, a evo kao što vidimo sve više u velikoalbanskim aspiracijama na teritoriji čitavog Balkana. Što se tiče, dakle, poslaničke grupe Dveri, ovaj fond za Zapadni Balkan samo je još jedan od dokaza da će vlada Republike Srbije zarad puta Srbije u Evropsku uniju sve učiniti da pomogne u stvaranju novih albanskih država na Balkanu i ujedinjenja tih albanskih država u jednu veliku Albaniju. To je nešto što je apsolutno nedopustivo. Skupština Srbije ne sme biti prostor za velikoalbanske pretenzije i preko vlade Srbije ne može Albanija sprovoditi svoje nacionalne i državne interese. Ako je Aleksandar Vučić lični prijatelj Edija Rame, oni to mogu u privatno vreme da prijateljuju, ali da na ovaj način se ponižava Srbija, da se na ovaj način priznaje Kosovo, da se ovaj način izlazi u susret velikoalbanskim pretenzijama, to je nešto što je apsolutno nedopustivo i zato se zajednički poslaničke grupe Dveri i Demokratske stranke Srbije protive ulasku uopšte ovakvog sporazuma u skupštinsku proceduru i vlada Republike Srbije hitno treba da ga povuče i poništi.